Izgradnja bulevara Tivat i Jaz odvija se po planu uprkos gužvama i ljetnjoj turističkoj sezoni, kaže ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović. Rekonstrukcija obuhvata dionicu od aerodroma Tivat do plaže Jaz, ukupne dužine 16 km, a 54 miliona eura obezbiđena su iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Ministar Radulović nakon obilaska gradilišta kaže da očekuje da svi rokovi budu ispoštovani. Apelovao sam na izvođača radova da dinamiku rada usklade sa potrebama turizma i da vode računa kako ne bi dodatno otežavali saobraćaj na ovoj dionici puta koja je najfrekventnija u zemlji tokom ljetnjih mjeseci. Na ovom projektu imamo određene izazove zbog čega sam imao sastanak sa predstavnicima opština Kotor i Tivat, kao i predstavnicima CEDIS-a, regionalnog vodovoda i aerodroma, gdje sam tražio njihovu veću uključenost u rešavanju određenih problema kako bi rokovi završetka projekta bili ispoštovani. Izgradnjom bulevara kroz Tivat imat ćemo put koji će značajno smanjiti gužve u saobraćaju, a koje su naročito bili izražene u ljetnjim mjesecima i čime će se poboljšati povezanost aerodroma Tivat sa primorskim gradovima.